Podsećamo da će u petak 16. septembra deo naseljenog mesta Kumane biti bez električne energije u periodu od 8.30 do 13.30. U pitanju su delovi JNA ulice kao i maršala Tita, Makse Kovačeva 7. jula i Stevice Jovanovića. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu, a u slučaju ranijeg završetka radova elektrodistribucija Zrenjanin zadržava pravo da uključi napajanje korisnika preplaniranog vremena.